Pozdrav svima, radimo primjenu simetrale. Date su prava S i tačke A i B koje joj ne pripadaju. Konstruiši ugao AOB čije je simetrala prava S. Dakle, ovdje nisam obeležila, ovo je prava S i ta prava bi trebalo da bude simetrala ugla AOB. Naravno, pošto je ugao AOB, jedan krak tog ugla će sadržati tačku A, a drugi krak tačku B. A S će biti njegova simetrala. Mi znamo da simetrala deli ugao na dva jednaka dela i da tačku A osnovnom simetrijom onda možemo da preslikamo na drugom kraku. Dakle, ukoliko ovdje imamo jedan krak, tačku A, možemo osnovnom simetrijom da preslikamo i ta tačka će se nalaziti tačno na drugom kraku. Isto tako možemo i tačku B da preslikamo osnovnom simetrijom i ona će se nalaziti na drugom kraku tog ugla. Dakle, da bismo odredili uopšte te krakove, moramo da imamo najmanje dve tačke, tako da ćemo i dobiti osnovnom simetrijom, odnosno preslikavanjem datih tačaka. Dakle, prvo ćemo uzeti šestar i recimo imamo prvo tačku A, oštrica šestara ide u tački A i ovako nacrtamo, odnosno napravimo presek sa ovom pravom na dva mesta da bismo odredili tačno ugao od 90 stepeni. Naravno, ukoliko niste učili ovako šestarom, možete to raditi i trouglom. Dakle, tražite ovdje ugao od 90 stepeni, nacrtate, produžite i ovdje ćete dobiti 90 stepeni, a zatim morate da izmerite ovu dužinu od A do simetrale i da je prenesete, mada mislim da je ovaj način lakši i da ovako baš i ne možete da pogrešite. Uzet ćemo i opet šestar i uradit ćemo i drugu tačku, dakle tačku B. Ponovo presek sa obe strane i prenosimo, dakle, istu dužinu, što znači da ne menjamo otvor šestara, dakle mora da ostane isti. I ovdje će biti tačka B1. Dakle, sad imamo po dve tačke na tracima ovog ugla, pa možemo i da ih nacrtamo. Dakle, spojimo A1 i B i tamo gdje ova prava koja prolazi kroz A1 i B preseče simetralu, bit će ovaj centar, dakle mjesto preseka krakova. Uzmemo to, uradimo i sa ove druge dve tačke, dakle sa B1 i A. I ovdje ćemo imati tačku O. Dakle, mogla sam ovo i da produžim malo, da ne bude da je kraj ovako. Dakle, imamo ugao BOA ili AOB, čija je simetrala ova ovdje prava S. To je to. Pozdrav!